Jasmina Rizvić i njena sestra Alma učenice su mješovite srednje škole Banović i smjer rudarski tehničar. Djeca su umrlog rudara i u ovoj školskoj godini dobijat će stipendiju Fonda solidarnosti radnika rudnika mrkog uglja Banovići. Pa ova stipendija nam puno znači. Drago nam je da rudnik mrkog uglja Banović i dalje brine o nama. Pa znači će nam puno za školu, za nas nastavak dalje školovanja. Bisera Ponjavić, studentica Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli, stipendiju Fonda solidarnosti dobija već drugu godinu. Pa za mene to kao djeca umrlog radnika rudnika mrkog uglja Banović znači veoma puno i zahvaljujem se svima koji su ovo omogućili. Nju koristim kao za udžbenike, za prijevoz svoj i to je to. Fond solidarnosti radnika rudnika mrkog uglja Banović je osnovan 2016. godine. Finansira se isključivo dobrovoljnim prilozima 1881 rudara, a novac prikupljen koristi se za pomoć porodicama poginulih i umrlih radnika rudnika. I normalno te porodice mi ne želimo da ostanu na margini. Mi želimo da pomognemo toj djeci i ja im obećavam u ime sindikata da ćemo mi vršiti ovaj apel na naše uposlenike da još više izdvojimo, jer trenutno fond je otprilike raspolagao sa nekih 30 i par hiljada maraka. Ta sredstva su samo znači isključivo upućena za djecu naših kolega koji su izgubili živote, a vremenom ćemo da vidimo, možda proširimo na neke druge nepogode koje mogu se dogoditi, pa ćemo da vidimo u dogledno vrijeme kako ćemo to da razvijemo dalje. U školskoj akademskoj 2018-2019. godini Fond solidarnosti radnika rudnika mrkog uglja Banović obezbijedio je 18 stipendija, po 6 za osnovce, srednjoškolce i studente. Osnovci i srednjoškolci dobit će 1000 konvertibilnih maraka, a studenti 1500.